Opštinsko veće opštine Pirot je danas usvojilo pravilnik o načinu korišćenja javnih sportskih objekata opštine Pirot. Zakon o sportu je taj koji daje ovlašćenje opštini Pirot, uopšte lokalnim samoupravama, da urede na racionalno i namensko korišćenje javnih sportskih objekata. Školske sale, uopšte školski objekti sportski, po tom zakonu o sportu, jesu javni sportski objekti, tako da ovim pravilnikom se reguliše i korišćenje školskih sportskih sala. Mi smo imali prethodnih godina u praksi poneke probleme vezano za dodelu termina sportskim organizacijama za treninge i utakmice. Sportske organizacije su bile u nejednakom položaju, škole su bile u potpuno nejednakom položaju, neke su izlazili u susret sportskom centru za dodelu termine, neke baš i nisu. Ovim pravilnikom su sada svi u jednakom položaju i to je to. Sećate ga. Ne, ne, da li plaćaju uz naknadu? Besplatno, znači, korišćenje sportskih objekata u potpunosti je besplatno za sportske organizacije i u sportskom centru i u školske sportske sale.